Doktor Camra, šta su zapravo vakcine? Zašto se preporučuje vakcinacija i šta je značaj vakcina? Mi u stvari najviše volimo kazati da su vakcine nešto što je zaslužno za preživljavanje barem 1 do 2 miliona djece na globalnom nivou godišnje. Dakle, vakcine su najjača, najsnažnija, najbolja preventivna medicinska mjera koja je uopšte postoji u istoriji medicine. Zašto su značajne? Zato što spašavaju živote. Vakcine, aplikacijom vakcine dajemo mogućnost organizmu da proizvede antitijela, da proizvede sopstvenu odbranu, koja onda u susretu sa divljim uzročnikom iz okoline, dakle iz virusom ili bakterijom, odgovori imunitetom, odgovori snažnom odbranom i zbog toga se bolest ne razvija. Dakle, vakcine proizvode imunitet kod vakcinisane osobe i to je u završnici, u konačnici vakcine štite. Zato su značajne, zato su nam važne, zato nam je važno da kroz vakcinaciju djece zaštitimo njihovo zdravlje. Pitanje kao roditelja. Majka sam 2 djece. Od toga jedno dijete redovno vakcinisano, a drugo nije uopšte. Prosto iz razloga što pripada toj rizičnoj skupini. Molim vas, možete li mi objasniti šta je zapravo rizična skupina i na koji način ja mogu svoje dijete zaštititi od bolesti? Kako rekao smo, vakcine štite. Dakle, ovu grupu bolesti za koju imamo vakcine i kažemo da je to grupa bolesti vakcinom preventabilni, to su vrlo teške bolesti infektivne koje oštećuju zdravlje, koje u konačnici mogu da dovedu i do najtežih ishoda, do komplikacija po zdravlje i tako dalje. Dakle, ukoliko postignemo situaciju da su naša djeca u visokom obuhvatu vakcinisana, dakle da je to 95%, to je taj poželjni obuhvat. To je ono čemu težimo, da sva naša djeca budu zaštićena u najvećoj mogućoj mjeri, u najvećem mogućem obuhvatu. Onda je praktički tih 95% vakcinisanih štite onu grupu djece koja te vakcine nisu mogla dobiti. Dakle, ako govorimo o rizičnim skupinama djece, govorimo u ovome kontekstu o djeci koja imaju trajne kontraindikacije, djeci koja nisu radi sopstvenog zdravstvenog stanja, radi oboljenja, radi određenih oboljenja, progresivnih oboljenja centralnog nervnog sistema, koja praktički nisu mogla da dobiju vakcinu. I to je trajna kontraindikacija. Ali ako su njihovi drugari, ako je njihova generacija, ako su sva djeca oko njih vakcinisana, onda je to kolektivni imunitet koji onda štiti i one pojedince i onu malu grupu njihovih drugara, njihove generacije koje nisu mogle da dobiju vakcine. Naravno, postoje i privremene kontraindikacije, tako mi to zovemo, ako je dijete akutno bolesno, ukoliko iz nekih objektivnih razloga dijete ne može da dobije vakcinu u onom, da kažem, adekvatnom terminu kako je to po obaveznom programu imunizacije, onda nakon prolaska toga stanja odmah naručimo za dalje. Dakle, i nastavljamo imunizaciju tamo gdje smo stali. Dakle, to je društvena solidarnost, rekla bih. Svjedočite i vi sigurno pričama da se kaže da vakcina MMR zapravo može biti uzrok autizma kod djece. Je li to istina? To stvarno nije istina. To je jedna neutemeljena tvrdnja koja je započela u stvari na jednom lažnom istraživanju koji je napravio jedan britanski doktor koji se na samo 12 slučajeva referirao vakcinisane djece sa MMR vakcinom. I iz toga je proizašla praktički iz takvog jednog lažnog istraživanja, odnosno lažnih rezultata i lažnih ulaznih informacija u to istraživanje, proizašla je evo takva netačna informacija. Dakle, već decenijama se djeca širom svijeta vakcinišu MMR vakcinom. To su milioni datih doza. Istraživanja
jer uvijek se radi evaluacija nakon imunizacije da vidimo koliko je ona bila uspješna i tako dalje. Dakle, svim istraživanjima nije utvrđena bilo kakva veza između MMR vakcine i pojava autizma ili bolesti koje su autizmu slične. Apsolutno nema nikakve poveznice između vakcinacije i pojave bilo kakvih poremećaja. Iz toga spektra, kako smo rekli, vakcine daju odbranu, vakcine štite i u vakcini se samo nalazi antigen, dakle koji će kod djeteta proizvesti antitijela, odnosno aktivnu zaštitu protiv vakcinom preventabilnih bolesti. To je u vakcini. Također, sigurna sam da ste čuli priče i danas govori mnogi da minimaliziraju djelotvornost vakcina. Naročito tome je doprinijela još pandemija od COVID-19, gdje jedno vrijeme se zapravo i obustavila redovna imunizacija. Da li je to tačno i kome vjerovati? Uvijek ćemo vjerovati nauci i onome što je dokazano. Dakle, nikad se ne možemo osloniti na neko je nešto rekao. Javno izgovorena riječ je odgovornost, a profesionalci, dakle ljudi koji se bave vakcinologijom, to je jedna jako široka nauka u kojoj je uključeno puno medicinskih grana, i mikrobiologija, i virusologija, i infektologija, i brojne druge medicinske grane. Dakle, svi ti naučni dokazi je nešto čemu moramo i trebamo vjerovati, jer sa naukom možemo napredovati dalje. Koliko su zapravo vakcine u Bosni i Hercegovini sigurne? Odakle dobijamo vakcine? Vakcine u Bosni i Hercegovini se nabavljaju iz Evropske unije, iz istih izvora i istih proizvođača koje plasiraju vakcine za cijeli svijet. Vakcine su siguran proizvod. Ja ću u tom kontekstu napomenuti samo da najveći dio vremena upravo u produkciji vakcine je namijenjen u stvari njenoj sigurnosti, ispitivanju njene sigurnosti. Nakon takvih odobrenja vakcine idu dakle na vakcinalne punktove da ih možemo dati djeci, da možemo aplicirati u redovnom programu imunizacije. Vakcine su sigurne i što je najvažnije, vakcine su efikasne. To je efikasna zaštita od zaraznih bolesti. Recite mi zapravo koliko je značajna revakcinacija? Nakon prvobitnih doza koje se označavaju kao primoimunizacija, na primjer vakcinom koja protiv dječje paralize, difterije, tetanusa, velikog kašlja, hemofilusa, influence, nakon odgovarajućeg intervala dajemo doze koje pojačavaju, to su revakcine, koje pojačavaju taj imunološki odgovor. To su te booster doze, odnosno revakcinacije, koje onda doprinose stalnijem, trajnijem imunološkom odgovoru i jednostavno trajanju zaštite koja u nekim uvjetima može biti i cjeloživotna. I također pitanje od strane roditelja i sigurno mnogih roditelja, ako roditelji zaborave dovesti djece na vakcinu ili revakcinaciju, da li je sasvim okej da to urade naknadno? Naravno, vidite, malo prije smo razgovarali o tome, o nekakvim privremenim kontraindikacijama. Recimo, dijete je nešto akutno bolesno, ima temperaturu i tako dalje. I u tom momentu ga ne vakcinišemo, ali ćemo zakazati odmah prvi sljedeći mogući termin. Dakle, jednostavno nastavljamo tamo gdje smo stali. To je u stvari suština da dijete dobije sve vakcine, znači da je njegov program imunizacije potpun, jer upravo time postižemo sigurniju i dugotrajniju zaštitu. Hvala vam, dr. Amra. Ohrabrili ste mene kao roditelja, a sigurna sam da ćete i druge roditelje ohrabriti.